Stvar je da su ovi ljudi ovdje koji stoji iza mene i ovi radnici tamo završili 20 km autoputa planiranih za 29. novembra, evo danas. Po istoj ceni koju su dali, ispunili su rok i evo tu su ljudi koji su dali potvrdu noćas da je kvalitet dobar. Ja njima čestitam i ne samo njima koji su ovdje, dakle ovima koji su rukovodili poslom, onima ljudima koji su radili i svim drugim radnicima koji su učestvovali u ovom velikom poslu. Vlada Republike Srbije će da intenzivnije još realizuje završetak ovog projekta i ja sam ubeđen da ćemo iduće godine stići i do Horgoša.